Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti aktuelnim novostima vezanim za Partizan, srpske fudbalere i klubove i Crvenu zvezdu, tako da ne dužim puno, prebacujemo se na novosti. Fudbaleri Partizana su uspeli da preokretom u trećem kolu kvalifikacija za Ligu konferencije se plasiraju u play-off za ovo takmičenje. Crno-beli su nadoknadili poraz od 2-0 iz Azerbejdžana, a prvi mrežu Sabaha je zatresao Mateuš Saldanja u 30. minutu. Bibars Natko je golom iz slobodnog udarca izjednačio rezultat prve utakmice i do kraja regularnih 90 minuta i produžetaka nismo videli golove. Pavlović, Nikolić, Kalulu, Antić i Samet Baždar su bili sigurni egzekutori sa bele tačke, dok je Aleksandar Jovanović dva puta odbranio 11-terac Namiku Alaskarovu, prvi se ponovio zbog izlaska čuvara mreže crno-belih sa obe noge van linije, dok je druga odbrana bila regularna. Tako su crno-beli izborili plasman u play-off za Ligu konferencije, gdje će igrati protiv danskog Nordsjælanda, koji je ranije juče pobedio CSKA 2-0 kod kuće nakon remija bez golova u Rumuniji. Ti mečevi su na programu 24. i 31. avgusta, a prva utakmica će se odigrati u Danskoj. Trener Partizana Igor Dulja je neposredno nakon meča izjavio sljedeće: "Bez fantastične atmosfere ne bismo mogli da ostvarimo ovo što smo ostvarili. Igrači su pocepali teren, verovao sam da ćemo da prođemo. Dobar rad niko ne može da pobedi. Ovo je zasluga igrača. Hvala svim trenerima sa kojima sam se čuo pre utakmice, Bati Mirkoviću, Gordanu Petriću. Ovo je i vaša pobeda. Fudbaleri Čukaričkog igraće u play-offu Lige Evrope protiv grčkog Olimpijakosa, pošto je klub iz Atine sinoć remijem u revanšu 1-1 eliminisao belgijski Genk. U prvom meču Olimpijakos je pobedio minimalnim rezultatom. Crveno-beli će sljedećeg četvrtka ugostiti Čukarički, dok će se revanš u Srbiji igrati 31. avgusta. Srpski reprezentativac Uroš Račić, novi je fudbaler Sassuola, objavio je italijanski klub na zvaničnom sajtu. Sassuolo je na ime obeštećenja Valenciji uplatio 2,5 miliona evra, dok je srpski igrač sa novim klubom potpisao dvogodišnji ugovor. Do sada u karijeri Uroš Račić je igrao za Crvenu zvezdu, Bragu, Valenciju, Tenerife i Famalikao, a za nacionalnu selekciju je odigrao 11 utakmica. Srpski napadač Đorđe Jovanović je također promenio klub, a pojačao je Bazel, sa kojim je potpisao ugovor na 4 godine. Iako je bilo najavljeno da će njegov sada već bivši klub Maccabi iz Tel Aviva zaraditi 2,7 miliona evra, transfer je skuplji za 100.000 evra, plus 15% od naredne prodaje. Đorđe Jovanović ponikao je u Partizanu, odakle je kao dete došao iz Leposavića na Kosovu i Metohiji. Nisu u Humskoj dovoljno verovali u njega, pa se seljakao Evropom, a procvetao je kada se pre 2 godine vratio u Čukarički. Gruzijski fudbaler Irakli Azarov kako stvari stoje definitivno napušta Crvenu zvezdu i ostalo je još samo ozvaničenje transfera u ukrajinski Šahtjor. Krajem juna pojavila se informacija da je Crvena zvezda dobila ponudu od 3 miliona evra od Šahtjora, a ostaje da se vidi koja je zaista prodajna cena. Azarov je u Beograd stigao prošlog leta za svotu od 300.000 evra prema Transfermarktu, a Crvena zvezda je uspela da se dogovori sa Dinamo Batumijem da se gruzijski klub odrekne procenata koji bi im sledovali. Posle Iraklija Azarova, Ljutice Bogdana bi mogao da napusti i Stefan Mitrović. Italijanska Verona je poslala usmenu ponudu vrednu blizu 5 miliona evra za krilnog fudbalera. Čelnici crveno-belih su u ovom trenutku ipak bliži odluci da Mitrović ostane, kako se navodi i zbog činjenice da trenutno pokriva poziciju levog full beka na kojoj igra i Azarov, a i zbog predstojećih duela u Ligi šampiona, nakon kojih bi fudbaleru dodatno narasla cena. Crnogorski napadač i nekadašnji fudbaler Crvene zvezde, Nikola Krstović postao je novi član Lećea. Momak koji je u prethodnom periodu nastupao za Dunajsku Stredu sa velikim uspehom u Slovačkoj tako će se preseliti na Apenine. Na osnovu dogovora sa Crvenom zvezdom, Dunajska Streda će uplatiti 10 od transfera Krstovića klubu iz Beograda, odnosno 400.000 evra. Crvena zvezda je odustala od već veziste Lingbija Točija Čukwuanija.
Procenjeno je da on nije za Ligu šampiona, tako da će srpski šampion morati u potragu za novim defanzivnim vezistom. Meč na kojem je Lingby ubedljivo poražen od Brondbija, 0-3, je pokazao da on nije za crveno-bele. Čukwuan je proveo na terenu 81 minut i nije zadovoljio ukuse tehničkog direktora Crvene zvezde Marka Marina, koji je duel pratio iz lože. Ipak, nastavit će da ga prate, jer igrač ima tek 20 godina i dugoročno mogao bi da bude rešenje za sredinu terena. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal. Mi se, Bože zdravlja, družimo sutra već u novom videu, a do tada, pozdrav!